Nikada veće ulaganje Republike Srbije na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine od saobraćaja, infrastrukture, ulaganja u zdravstvo, izgradnju objekata kulture, rekla je prilikom posete Srbobranu predsjednice pokrajinske vlade Maje Gojković. Ona je sa predsjednikom opštine Srbobran obišla kapitalne projekte čije je realizacija u toku, kao i one koje finansira sama opština Srbobran. Obilazak je počeo posetom novom objektu predškolske ustanove i tom prilikom je obećano da će ovaj projekat finansijski podržati autonomna pokrajina Vojvodina. Kako su oni završili sve neophodne procedure, imaju građevinsku dozvolu. Spremna sam dakle da iz tekuće budžetske rezerve odmah izdvojimo traženih 36 miliona kako bi započeli projekat odmah, naravno, nakon izbora izvođača. U toku su i radovi na rekonstrukciji centralnog trga u Srbobranu, kako bi mu se, prema rečima predsjednice Gojković, vratio stari sjaj. Za prvu fazu od tri koliko je predviđeno, pokrajinska vlada izdvojila 157,3 miliona dinara. Rekonstrukcija trga podrazumeva postavljanje osvetljenja, fontana i dečeg igrališta koje će biti izgrađeno pored crkve. Nastavit ćemo, pričamo o završetku radova Doma kulture. Ti radovi su zastali, da vidimo šta se dešava sa izvođačem radova. To mora da se završi. Jednostavno, to mora da se završi. Novac je izdvojen, isplaćen. Da vidimo da li nešto još treba, koji su zahtevi zaštite od požara i da i taj objekat privedemo nameni. Predsjednik opštine Srbobran Radivoj Debeljački zahvalio pokrajinskoj vladi na velikoj podršci u prethodnom periodu, izrazivši uverenje da će saradnja biti nastavljena i u budućnosti. Ono što je predsjednik ove opštine posebno istakao jeste rekonstrukcija vrtića. Ono što je važna napomena, to je da ćemo zauvek izgubiti liste čekanja dece na teritoriji naše opštine i svako dete koje želi da upiše vrtić, to će i ostvariti realizacijom ovog projekta i stoga je to jedna zaista lepa vest koju je donala predsjednica pokrajinske vlade danas u Srbobran. U okviru radne posete opštini Srbobran predsjednica obišla i crkvu Svetog Bogojavljenja Gospodnjeg, čiju je rekonstrukciju krova finansirala pokrajinska vlada. Hram u Srbobranu će 2027. godine proslaviti 250 godina postojanja, a ta jubilej biće obeležena na dostojan način, poručila je Gojkovićeva.